Šef misije OEBS u Republici Srbiji, njegova ekscelencija ambasador Andrea Oricio sa svojim saradnicima, posjetio je danas Bošnjačko nacionalno vijeće. Predsjednik vijeća, dr. Sulejman Ugljanin, upoznaje ambasadora Oricija sa aktivnostima Bošnjačkog nacionalnog vijeća, trenutnom društvenom, političkom i ekonomskom situacijom u Sandžaku, kao i sa problemima Bošnjaka u Srbiji i konkretnim prijedlozima Bošnjačkog nacionalnog vijeća za njihovo rešavanje. Ključni problem je nerešen status Sandžaka i status Bošnjaka u Republici Srbiji, nepostojanje vladavine prava u Sandžaku, loša ekonomska situacija i neprijateljski odnos srpskih državnih organa prema Bošnjacima, kazao je predsjednik vijeća. Predsjednik Ugljanin je zatražio od OEBS-a da pruži Bošnjačkom nacionalnom vijeću i konkretnu pomoć bošnjačkom narodu u okviru djelovanja i mandata OEBS-a u Republici Srbiji.